Kada se kupuje kompjuter za kuću, uvek se moraju pomiriti brojne krajnosti. Deca hoće samo igrice, ženski deo je više zainteresovan za muziku i digitalnu fotografiju, dok muškarci ulažu više vremena u vesti na internetu i sport. Kao i kod kompjutera, i kod štampača se pojavljuju slične dileme. Kako pomiriti na izgled različite zahteve? HP je nedavno ponudio potpuno novi štampač, PhotoSmart D5160, koji može ravnopravno da ispuni sve zahteve, kako zabavne, tako i poslovne. U pitanju je inkjet štampač najmodernije konstrukcije koji u sebi inkorporira sve HP-ove tehnologije poboljšanja štampe teksta i fotografija. Odštampani tekst je teško razlikovati od onog koji je izašao iz laserskog štampača. Šestobojni kartridž garantuje fotografije na fotopapiru kao da su izašli iz fotoradnje, a moguće štampa čak i na CD i DVD medijima. Za jednu fotografiju je potrebno samo 26 sekundi, dok je brzina štampe crno-belog teksta 31 stranica u minutu. Pored štampe sa PC-a preko USB veze, moguće je materijale slati direktno sa fotoaparata, sa memorijske kartica, preko ugrađenog čitača, pa čak i sa USB flash diskova.